Odbojkašice Novog Pazara savladale su gostujući tim Tare iz Bajine Bašte sa 3-0 po setovima 25-20, 25-15 i 25-17 u meču poslednjeg 22. kola druge lige Zapad. Izabranice Hamze Zatrića su trijumfom u dvorani Sportske akademije Douš stavile tačku na istorijsku sezonu u kojoj su sa 21 pobedom i samo jednim porazom osvojile šampionsku titulu i plasirala se u prvu ligu Srbije. U konkurenciji 12 klubova drugo mesto pripalo je gimnazijalcu iz Kraljeva sa skorom 22, a treće Ivanjici sa 18-4. Tara je završila na 8. poziciji prvenstvene tabele sa 7 dobijenih i 15 izgubljenih utakmica.